Donald Trump je izjavio da očekuje da dobije i drugi mandat šefa države. U nastupu u Beloj kući bio je prilično direktan. Još ćemo da vidimo čija će biti sljedeća administracija. Pobedili smo u ključnim državama, a dogodile su se strašne stvari. Nadam se da će sljedeća administracija biti Trumpova administracija. Ne smeju se krasti glasovi prevarom i obmanom. Dan ranije je još jednom ocenio da su predsjednički izbori u Sjedinjenim državama održani kao u zemljama trećeg sveta. Trump očito na nečemu zasniva svoj optimizam. Ne predaje se uprkos tome što je Vrhovni sud SAD-a, u koji je polagao možda i najveće nade, odbacio republikansku tužbu kojom se tražila zabrana potvrđivanja rezultata izbora u Pensilvaniji, u kojoj je prema preliminarnim podacima pobedio demokrata Joe Biden. Tužbu je podnela grupa predstavnika republikanske partije, među kojima je bio i kongresmen Michael Kelly. Pokušali su da ospore oko 2,5 miliona glasačkih listića koje su poštom poslali Amerikanci sa pravom glasa. Guverner Pensilvanije Tom Wolf već je potvrdio Bidenovu pobedu. Izgleda do duše da i kongresmeni republikanci nešto znaju ili zajedno sa Trumpom igraju neku postizbornu igru. Odbili su rezoluciju u kojom se Biden priznaje za izabranog predsjednika zemlje. Demokrate se već žale da republikanci odbijaju čak i da dozvole zajedničkom kongresmenu odboru za inauguracije da najavi inauguraciju Bidena i Harris 20. januara. U međuvremenu se pojavila pretpostavka da je Trump smislio holivudski kraj svoje vladavine sa namjerom da Bidenu što više oteža život i poveća svoje šanse da se 2024. vrati u Belu kuću. Tvrdi se da on uopšte ne planira da se sreće sa Bidenom, a da će samo dan nakon Bidenove inauguracije iz Majamija najaviti svoje učešće na predsjedničkim izborima 2024. godine. Ovo također podrazumeva da će Trump ostati u politici, da će činiti sve što može da Bidenovo predsjednikovanje čini što nepodnošljivijim. Ako bude tako, to će biti osveta. Demokrate su prve započele igru bez pravila 2016. godine i progonile ga tokom celog mandata u Beloj kući, tvrdeći da je psihopata, fašista, idiot i Putinov agent. Demokrate su Trumpiste proglašavali za opasne ekstremiste. Oni to narednih godina zaista mogu i imaju sve što im je za to potrebno. Podršku, resurse, lično nezadovoljstvo i osjećaj da je protiv njih i njihovog lidera počinjeno bezakonje. Počeće da seku drvo američke moći bez ikakvog sažaljenja, dokazujući sebi i svima da Trump nije luzer. Ukoliko Trump zadrži poziciju faktičkog lidera republikanaca i jezgro svog biračkog tela, on narednih godina iz opozicije može promeniti Ameriku čak i više nego za svog prvog predsjedničkog mandata. Trump će 4 godine spremati revanš i osvetu, a to može biti iscrpljujuće vrijeme za demokrate. Zapad obećava da će ponovo biti divlji, bar politički.